Imam Ebu Hanife još uz ovo dodaje, kaže, ko bude u mjestu boravka, ali kaže, ispuni ostale uslove za ibadet. Poput toga da je razuman, da nije lud. To je isto ovo što smo spomenuli ranije, da ima punu razum, jer čovjek koji je, braću, lud, koji je lud, na njega se ne odnose šerijatske naredbe. On nije obavezan šerijatskim... Luda osoba ne mora klanjati. Luda osoba koja ne zna ništa, ne mora klanjati. Nije obavezan. Ona ne može nijeti, prvo. Može luda osoba nijeti. Ne povezuje ništa. Nema razuma. Tako da luda osoba nema nikakvih propisa, obaveza što se tiče, osim jedne. A to je da se na imetak lude osobe daje zekijat. Samo zekijat se odlikuje nad ostalim, znači, propisima. To je kod učenjaka koji kažu da luda osoba i da se na zekijat djeteta daje zekijat. Dijete ima je para. Babu mu ostavio milion. I babu umro. Jetim. Daju se pare na njegov imetak. Daju se zekijat na njegov imetak. Predmet je razilaženje među učenjacima. Većina učenjaka, to je stav Malika i Šafija i mama Ahmeda i Lejsa ibn Sada i drugi, i Ishaka, kažu daje se zekijat. Jer oni su gledali na imetak, a ne gledaju na vlasnika imetka. A onaj koji je gledao na vlasnika imetka, kažu, ne daje se, jer on je lud i nije obavezan čime? Šerijatskim propisima. A oni koji gledaju na imetak, kažu to je imetak, a uzvišeni Allah kaže hudh min amwalihim sadakaten tutahhirhum wa tuzakihim biha wa salli alayhim. Uzmi iz njihovi imetaka zekijat. I kad je poslanik poslao Muaza ibn Džebela u Jemen, rekao me, kaže, i obavijesti da uzvišen Allah naredio da se uzima imetak od njihovih bogatih i daje se njihovim siromašnim. Od njihovih bogati, pametni, mladi, stari, kakvi god, djeca, ima imetak, dostigao nisab, pregodnio, zekijatski ime, uzima se i daje se drugima. Opći, znači, argumenti, tako da je ovo mišljenje bi bilo, vallahu alem, ispravnije. Bilo bi jače da se uzima imetak. I zato se prenosi od Ibn Omara, od Omara, jer onda je govorio, dajte, kaže, radite, trgujte sa imetkom, je tima, nemojte, kaže, da ga pojede zekijat. Ali je predaja ova slaba, tome je prekinut lanac prenosilaca. Uglavnom, ko bi dočekao Ramazan potpunog razuma, dužan je, znači, za razliku od osobe koja bude na početku Ramazana, ne znam, izgubi razum, pa onda dođe razumu, pa bi postila. To je, znači, to su intervali, prekidi. Međutim, u osnovi razum je, jeli, razum je uslov za ispravnost, obavezost ibadeta, da čovjek uopće bio obavezan, da bi obavezan ibaditi.